Policija vrši pritisak na mještane Bogetića koji protestuju zbog nelegalnog zakopavanja stoke zaražene Q groznicom u njihovom selu, kaže jedan od organizatora okupljanja Mijajlo Škuletić. Ističe da se sa zakopavanjem krava počelo 5. septembra, te da lokalno rukovodstvo nije održalo riječ da će se sa tim prestati. Ovo nam sve miriše da je ovo neki politički progon ovih ljudi koji mene se čini više se bave prebrojanjem glasova nego zaštitom građana. Pa mi građani smo birali te ljude. Posebno se ovo odnosi na predsjednika Kovačevića koji nam je dao čvrstu riječ. Izabrali smo ga da je pred nama, da je sa nama, da nas štiti od nevolje, a mi ne možemo da se odbranimo od njegovog nauma što nam je priuštio na teritoriji naše mjesne zajednice. Na današnjem protestu okupilo se oko 50 mještana, među njima i ekološki aktivista Aleksandar Dragićević. Ističe da opštine nisu ispoštovale zakon koji jasno propisuje da se ovo ne može raditi bez saglasnosti vlade. Da li treba da čekamo da neko ovdje umre od ljudi koji žive, od mještana koji su malobrojno ostali ovdje da se bore i da rade, pa da onda tražimo odgovornost ili nam odgovornost treba sad? Ono o čemu se ne priča da lokalne samouprave u Crnoj Gori nijesu ispoštovali svoju zakonsku obavezu da odaberu lokacije, vlada daje saglasnost na bilo koju lokaciju koju opštine izaberu, oni su izabrali upravo ovu u sred sela na par desetina metara od prvih vikendica, na par desetina metara od vodoizvorišta. Mještani imaju dva zahtjeva, kaže Škuletić. Pored zabrane daljeg zakopavanja, očekuju i saniranje lokalnog puta. Daćemo im rok 10 dana, ja sad poslove sjednice idem u grad da podnesem i 7. molbu predsjedniku koja je uredno, sve su uredno zavedene na arhivu njegovu. Ove ću zahtjeve, dva zahtjeva da mu tražim. Ako ne ispune, dajemo im rok za 10 dana, znači da ni pismeno odgovore da se više nikad neće desiti ova situacija na teritoriji naše mjesne zajednice. Drugo je da ni saniraju ovo, jer ni ostade ljetina i, kao što znate, na sve ove teritorije bit ćemo prinuđeni na 10 dana, ako ni ne udovolje na ova naša dva zahtjeva, izlazimo na magistralu. Protestu je prisustovala i funkcionerka Liberalne partije i odbornica u lokalnom parlamentu Jelena Marković. Poručila je da je ovo katastrofa zbog koje ostavku treba da podnesu i ministar poljoprivrede Vladimir Joković, ali i cjelokupno rukovodstvo opštine Nikšić.